Bog svima. Danas sam zaključila, odnosno prošli tjedan već sam zaključila da mi valjda nedostaje uzbuđenja u životu i onda ću se upustiti sad u jedan opasan pothvat. A to je da ću vam pokazati jednu opasnu slikovnicu koja gdje god se pojavi izaziva jake emocije. Neke su jako pozitivne, koliko vidim po medijima, a druge su pak baš jako negativne. Govorimo o ovoj slikovnici, Moja dugina obitelj, slikovnica koja ima dvije verzije i jako se lijepo čita kao takva. I primijetila sam isto tako da ove snažne emocije koje se javljaju kad god se ova slikovnica pojavi kao tema, da one na neki način mute razum, zapravo mute rezoniranje. Zašto je to tako? To je psihološki objašnjivo. Jednostavno, kad se ljudi oko nečeg jako uzbude, onda ne mogu baš trezveno razmišljati i ne mogu se koncentrirati na stvari koje su doista bitne. U ovoj slikovnici i u cijeloj ovoj priči ima stvari koje doista jesu bitne, a koje su to stvari, koji su to pojmovi i koje su to implikacije, to ću vam ja danas, nadam se ne tako dugom videu, pokušati objasniti kako sam ja to vidjela iz moje perspektive. Vidjeli ste sigurno da, kao i uvijek kad se o nekakvim kontroverzama radi, ljudi se podijele u dva tabora, dosta ekstremna. Postoje ljudi koji su apsolutno protiv i ne žele čuti kako, šta i što je to uopće, a postoje oni koji su apsolutno za i apsolutno i bezrezervno podržavaju. Međutim, čak i od ovih ljudi koji to apsolutno i bezrezervno podržavaju, ni oni baš često nisu posve sigurni da znaju što to jest i na koji način će to upotrijebiti. O čemu tu točno govorim, to ću vam reći iz vlastitog iskustva i na temelju vlastitih dvojbi, odnosno pitanja koja sam si postavljala prije nego što sam svoje djece čitala u slikovnicu. E sad ovako, znači, meni je ova slikovnica došla na prijevod. Ja se inače bavim književnim prevođenjem i bavim se slikovnicama. To vi koji me pratite već znate da slikovnice dosta čitam sa svojom djecom, a kako imam podlogu književno-teorijsku, takvo obrazovanje i dosta i prevodim slikovnice i pratim stranu produkciju. Onda sam počela pisati te kritičke tekstove i recenzije i nekako sam se, ajmo reći, malo pretenciozno zvuči, ali etablirala na tom polju. Vidite, odmah mi jezik zavergla kad pokušavam reći da sam se etablirala u nečemu. Kako god, s obzirom na tu moju profesiju, znači kao književne prevoditeljice i kao nekoga ko se bavi slikovnicama, kontaktirali su me iz Duginih obitelji i pitali bi li htjela ovu slikovnicu prevesti na engleski. Ja sam se zapravo oduševila jer mislim da je ovo važan i vrijedan projekt. Mislila sam to i prije nego što sam ga bolje upoznala. A nema bolje prilike da nešto jako dobro upoznate, posebno nešto tekstualno i slikovno, nego da dobijete to na prijevod. Jer prijevod je zapravo najpomnije čitanje i najpomnije promatranje koje ikad možete dobiti. Jer kad nešto dobijete na prijevod, makar bilo i na izgled jako jednostavno, onda se u to udubite na svim razinama. I znači, meni je ta slikovnica stigla i ja sam je prvi put dobila u ruke i prvi put sam je doista pročitala. I sad ću vam pokazati kako to izgleda, neću vam je čitati, ali imate znači primjere dvaju obitelji. Ovo je obitelj sa dvije mame i sa dječakom. Dječak se zove Roko, evo vidite. I tekst ide otprilike ovako, samo da steknete uvid. Roko ima 4 godine i on to zna pokazati s prstima svoje ručice i ovdje to Roko pokazuje. I onda dalje ide sa nekakvim važnim stvarima od kojih se sastoji Rokov život. Roko voli kruške, Roko je naučio skijati, to su ga naučile njegove mame prošle godine. Roko ide u vrtić, ima svoju najbolju prijateljicu, oboje vole crtati. Roko najviše voli kad mu mame čitaju priču za laku noć, ima i psa. I piše onda ovdje od koga se zapravo sastoji, odnosno tko čini Rokovu obitelj. To su mama Ines, mama Lucija i pas Đura. I onda ide situacija iz dječjih vrtića gdje je Roko od svoje tete u vrtiću naučio da
njegova obitelj, možda to i sam primijetio, zapravo nekima zna biti neobična, ali da kad zapravo imaš dvije mame, kao što Roko ima, se to onda zove dugina obitelj. A zašto se to zove dugina obitelj? I to je divno objašnjenje. I za odrasle, znači ako niste znali zašto su dugine obitelji, ova slikovnica će vas naučiti. Dugine obitelji su dugine obitelji zato što u dugi ima mjesta za sve boje. Znači, jedna boja ne gura drugu, nema veze, ne zauzima mjesto drugoj boji, sve postoje i sačinjavaju dugu. Nema veze koliko različite, ali egzistiraju na jednom prostoru i ne ugrožavaju jednu drugu, što je još puno bitnije. I tu je sad ona situacija kad je Roko svjestan da već sa 4 godine, da njegova obitelj nekima zna biti neobična, ali njega to ne uzrujava zato što njegove obje mame, vidite, obje mame mu vole praviti palačinke sa bananama koje on obožava. I Roko voli sanjati i najradije sanja o kruškama, o dugi, odnosno o crtanju i o snijegu jer jako voli zimu. I onda imate ovdje jednu duplericu na kojoj su zapravo svi junaci ove slikovnice na jednom divnom pikniku i svatko ima svoje mjesto i svatko ima svoju boju i niko nikoga ne ugrožava. I tu završava priča o Roku i onda se slikovnica okreće i onda imamo još jednu duginu obitelj koju čine dvojica očeva i njihova kći, Ana. Ana isto ima 4 godine kao i Roko, isto to zna pokazati prstima svoje ručice. Ana ne voli kruške, ali voli jagode i obožava ih brati. Roko voli zimu, Ana voli ljeto. I evo je tu pliva, odnosno uči plivati sa svojim tatom Darkom i tatom Tomislavom. Ima i ona frenda u vrtiću i oni oboje vole slikovnice. Ona nema psa, nego ima mačku i ona voli kad joj njezine tate pričaju priče za laku noć i čitaju. I shvaća da njezina obitelj nekima zna biti neobična, ali to je ne smeta, jer je i ona u vrtiću naučila da je njezina obitelj posebna i da je to dugina obitelj i njoj je teta objasnila da u dugi ima mjesta za sve boje. I ona, evo je ovdje, u svom krevetu, mirno spava i sanja o stvarima koje voli. I sanja vjerojatno jedan svijet koji je na likovoj duplerici, na kojem opet ima svatko svoju boju, svatko svoje mjesto i niko nikoga ne ugrožava. Eto, to mi je ta kontroverzna slikovnica. Ja sam je čitala puno puta, zato što sam radila prijevod. Pogledala sam je puno puta, analizirala sam je iz različitih aspekata. Mislim da ovo zapravo nije obična slikovnica i posebno nije obična hrvatska slikovnica, zato što je bolja od većine hrvatskih slikovnica. Tehnički, slikovno, tekstualno je puno bolje izvedena od mnogih slikovnica koje pokušavaju biti bliske djeci. Omjer teksta i slike je odličan. Ilustracije su jako dobre, utoliko da su granično komercijalne, meni se čini, ali opet nekako dovoljno bliske djeci. Djeci se jako sviđaju, koliko sam čula, razgovarala s različitim roditeljima, onda koliko sam vidjela i od svoje djece, na lijep način dopunjuju tekst i čine onako jednu dosta skladnu cjelinu. Sve je pisano velikim slovima, velikim tiskanim slovima, tako da ovi rani čitači zapravo to već mogu čitati. I puno je tih mjesta s kojima se djeca jako dobro mogu identificirati. Posebno mi je fantastično kako je recimo to voće, konkretno kruške, kako je to lijepo izabrano jer sva djeca se zakače za to, Roko voli kruške i oni vole kruške i onda kako su te kruške tu sočno nacrtane zapravo na tom stablu i sve te stvari koje ta djeca rade, znači ubacuje dijete direktno u svijet koji nije svijet nekakve obitelji koja je njima čudna, koji nije svijet Roka i Ane koji postoje u slikovnici, već je njihov vlastiti svijet, naš vlastiti svijet. Ova slikovnica će znači biti dostupna uskoro na engleskom jeziku. Meni je, kao što sam rekla, doletio prijevod na stol, bila sam zbog toga jako sretna.
svaki svoj prijevod koji radim volim obogatiti razgovorom sa svojim kolegama. U ovom prijevodu je sudjelovalo zapravo dosta ljudi s kojima sam se konzultirala, koji su mi dali svoje viđenje ovog teksta. To ide tako da se mi konzultiramo, dopisujemo i onda ja kompiliram neku konačnu verziju na temelju sugestija. Jako sam zahvalna gospodinu Grahamu McMasteru koji je pogledao moju prvu verziju i dao mi perspektivu britanskog izvornog govornika. Zahvalna sam svom dragom kolegi Anđelu Starčeviću koji je to pročitao svojim stručnim lingvističkim okom i onda to proslijedio još dvojici izvornih govornika, svoje kolegice koju ne poznajem, ali ovim putem pozdravljam. Njezino ime je Adair Roundwhite Esse. Adair, I hope I pronounce your name right and thank you for your kind contribution. I kolegi Aleksu Hojtu sa Filozofskog faksa koji je također pridonio nekim svojim komentarima. To je bilo tako s prijevodne strane i sa strane čitanja, jer prijevod je u prvom koraku čitanje. I sad idemo na ovaj dio koji vas vjerojatno najviše zanima, a to je čitanje ove slikovnice djeci. Ja sam dobila tu slikovnicu, radila sam na njoj nekih tjedan dana, možda i više, i tako sam je čitala. I zapravo sam onda shvatila da još nisam pročitala svoje djeci. Inače, to ne radim tako, nego nove slikovnice koje dođu doma, one zapravo odmah zgrabe i vide. To je prvo vide, pa onda zgrabe. I onda ih moramo čitati i iščitavati. S ovim nije bilo tako. Prvim ciljano nisam to htjela dati jer sam htjela najprije ja iščitati i početi prevoditi. A onda sam shvatila da mi se dogodilo to da nekako odgađam. I onda sam sjela malo sama sa sobom i zapitala sam se dobro u čemu je problem, zašto djeci ne čitaš tu slikovnicu. Jer ja sam naime doista u ovoj grupi ljudi apsolutno za različito, apsolutno za drukčije, apsolutno za vidljivost i to je duh tolerancije i ne samo tolerancije nego i uvažavanja i poštovanja u kojem želim odgajati svoju djecu. I onda sam se zapitala pa dobro zašto im to ne čitaš. I onda sam shvatila da nije problem u tome da im ne želim to čitati, već da razmišljam o tome kad je pravi trenutak. I onda sam počela razmišljati u tom smjeru, kad je pravi trenutak. Razgovarala sam sa prijateljicom i sa još jednom prijateljicom, a onda sam zapravo i sama shvatila da je to glupo razmišljanje, pa kad sam u mene radi, onda mogu reći da je glupo, jer pravi trenutak je ovdje i sada. Znači, nema razloga da se čeka. Nema razloga da čekate povod ili situaciju koja će se dogoditi, pa da onda djeci idete problemski objašnjavati zašto je do toga došlo. Djeca su otvorenih umova, djeca su mlađa djeca, što mlađa to otvorenija i to nekontaminiranija ideologijom. I njima su stvari koje su nama odraslima problem jako logične, odnosno nelogične zato što su nam problem, ali su im jasne i neproblematične. To sigurno znate iz svog iskustva i komunikacije s djecom. I onda jednostavno, ako treba odgovoriti na pitanje kad je pravi trenutak da se djeci čita ova slikovnica, onda je to što prije. I to im treba pročitati kao najobičniju, najnormalniju slikovnicu. Čak i ako vi mislite da to nije tako. Čak i ako se ne slažete sa stvarima, situacijama, obiteljima koje ova slikovnica nudi, mislim da svi mi dugujemo svojoj djeci da im predstavimo ovo kao jednu situaciju s kojom će se sve više u današnjem svijetu susretati. I onda kad sam to osvijestila, znači kad sam osvijestila ovu komponentu da nema razloga čekati pravi trenutak, jer da je ovo slikovnica na temelju koje moja djeca i vaša djeca uče o zbilji, znači oni uče o stvarnosti, o zbilji, o životu, kroz ono što im vi čitate i što im pričate, onda smo sjeli i to smo pročitali. Bez uvoda, uvod je bio, evo imamo novu slikovnicu, a mama, jel ti prevodiš tu slikovnicu? Da, da, prevodim, super, idemo čitati novu slikovnicu. I onda smo sjeli i to smo pročitali. I reakcije su bile
da im se zapravo jako svidjelo. Što im se najviše svidjelo, i to mi je prijateljica rekla da se to na prvu što im se najviše svidjelo, to što se slikovnica može čitati s dvije strane, vidite. Znači ovako, to im je bilo super, super. Svidjele su im se ilustracije, svidjelo im se to što su se mogli poistovjetiti sa gotovo svakom situacijom. Osim s ovom dvije mame i dva tate, mom sinu koji ima 3 godine je to bilo normalno. On ima tatu i mamu, a Roko ima 2 mame, to je sve ok. Moja kći koja ima 5 godina je u jednom trenutku, malo dok su bile tu na ovom pikniku, pokušala spojiti mamu s tatom i tatu s mamom. To je bilo malo smiješno jer je rekla, dobro mama, zašto ne bi sad ovaj tata bio s ovom mamom, imaju oni ovog Roka, a ova druga mama s ovim tatom, pa oni imaju Anu. Ona se mi je rekla, zato što oni nisu skupa, već su odabrali nekog drugog da budu skupa s njim. A ona je sama zaključila da, to je zato što ima različitih vrsta obitelji. I to je to. Znači, nismo imali nikakav seminar vezan uz to. Nisam im ništa objašnjavala. Ova slikovnica je jasna samo po sebi. I sve objašnjava, neki će reći da možda pojednostavnjuje, ali ovo je slikovnica za djecu, ovo nije slikovnica za vas, bilo bi lijepo da se i vama svidi, ali čak i ako vam se ne sviđa, mislim da dugujete djeci, da im dugujete to da im ne zatvarate um dijelovima u kojima je vaš vlastiti um zatvoren. To sad ne govorim vama, to govorim i sebi, i ja imam takvih područje u svom umu i ja očigledno imam nekakvih svojih pitanja. Možda nisam okljevala s tom slikovnicom samo zato što sam birala trenutak, već sam možda i ja, mislim, ja sam katolički odgojena, imam sve sakramente. Možda je to ostavilo nekog traga u mojoj podsvijesti, vjerojatno jest, ne znam, ali trebamo se zapravo izdići svi iz onog primarnog i podići svoje razmišljanje na malo veću razinu. A ta veća razina je da svi želimo svojoj djeci da žive u svijetu u kojem će se različitosti tolerirati, uvažavati i poštivati, u kojima će shvatiti da to što je netko drugi i drukčiji nimalo ne ugrožava vas i vaše. I da svi imaju pravo na izbor i da svi imaju pravo na život i na višestruke i različite identitete. I sad da ne zaglibim dalje, jer vidim da sam već otišla u neku 18. minutu, pokušat ću vam zapravo to prispodobiti ovo tome zašto dugujemo djeci takav odgoj otvoren u startu. Kroz jednu situaciju koja mi se dogodila prije par godina i koju sam gledala iz prikrajka na dječjem igralištu, bio je jedan dečko koji je imao na ruci jedan veliki prsten. Nešto što bi se moglo nazvati ženskim prstenom, vjerojatno ga je uzeo od mame, jako ga je volio nositi i mama mu nije branila. I onda se skupilo 3 ili 4 curica i dečkiju, otprilike 4-5 godina, koji su se počeli nešto došeptavati i onda su se skupili u ekipu i počeli su se jako rugati ovom dečku. Do te mjere da je gotovo izbio incident, ti si cura, ti nosiš prsten. Moja djeca su stajala sa strane, bile su zauzete nečim drugim, ali su vidjeli da se to događa. Ovaj incident je završio zapravo dosta incidentno, jer se mama uplela i počela je neka nezgodna rasprava. Ali meni je bitno ono što je uslijedilo, a to je da je moja kći zapravo pitala mama, a šta se ono tamo događalo u parku, onda sam ja pitala, pa dobro, jesi vidjela šta se događalo? Pa da, njemu su se rugali, on njemu prsten kod cura. Ja rekao, pa jel ti misliš da samo cure nose prsten? Pa oni su se njemu rugali. Da, jel ti misliš da samo cure nose prsten? Pa da, pa ne, pa ovo, pa ono, i onda smo to izrazgovarali i onda u sljedećoj takvoj situaciji ona je reagirala na način da se nije pridružila djeci koja su se rugala ovom nekakvom drugom dječaku koji nije odmah i na prvi pogled ispunjavao ono što većina od njega očekuje i traži. I ja sam sigurna da svi vi želite istinski, iskreno da vaša djeca ne budu u ovoj skupini koja se ruga nekom drugom zato što je trenutno u manjini i zato što je možda neprivilegiran i slab.
i da počnemo odgajati djecu za jedan takav svijet, mislim da je dobro što postoji ovakva slikovnica i što to objašnjava na ovako jedan normalan i lijep, baš lijep način. I zato neka vas ne bude strah. Nabavite ovo i čitajte djeci i razgovarajte s njima i nadajmo se da će nam uslijed toga svima jednom biti barem malo bolje.